Još 13 dana aktuelan je javni poziv Bošnjačkog nacionalnog vijeća za dodjelu sredstava za realizaciju projekata koji su od opšteg interesa za Bošnjake. Zainteresovani konkursnu dokumentaciju i sve neophodne informacije mogu pronaći na sajtu Bošnjačkog nacionalnog vijeća. Bošnjačko nacionalno vijeće raspisalo je konkurs za oblasti koje su u njihovoj nadležnosti i oni se moraju ticati obrazovanja, kulture i službene upotrebe maternjeg jezika i pisma Bošnjaka. Ovo je javni konkurs za posticanje projekata od interesa Bošnjaka, od opšteg interesa Bošnjaka, koje je Bošnjačko nacionalno vijeće raspisalo da bi se svi naši sugrađani, svi naši građani, nevladine organizacije, društva, uključila u rad Bošnjačkog nacionalnog vijeća, da bi svoje ideje koje imaju preko Bošnjačkog nacionalnog vijeća, preko skromnih sredstava Bošnjačkog nacionalnog vijeća, mogli da se uključe, mogli da te ideje implementiraju. Mnogo naših sugrađana ima, ubeđeni smo, velikih, bitnih, značajnih ideja i naša je želja bila da ovdje podržimo te ideje, da od najboljih i velikog broja ideja finansiramo, odnosno sufinansiramo one koje će Komisija Bošnjačkog nacionalnog vijeća odabrati, izdvojiti kao najbolje. Bošnjačko nacionalno vijeće za ove namjene iz budžeta opredijelilo je 4 miliona dinara.